Srpski folklorni ansambl Morava Brisbane vam predstavlja srpski kulturni koncert koji će biti održan u nedelju 17. novembra od 5 sati popodne. St. John's Anglican College Theatre, Forest Lake, Brisbane. Očekuje vas bogat kulturno-umjetnički program, a posle toga slijedi večera i piće uz muziku uživo sa majstrom na harmonici Draganom Milovanovićem. Više informacije na telefon 0490 852 533. Prodaja karata preko web stranice trybooking.com.